Pandemija koronavirusa usporila je na kratko radove u opštini Lajkovac, ali su oni istim tempom nastavljeni po završetku vanrednog stanja. Trenutno se izvode radovi na dva školska objekta u ovoj opštini, srednjoj školi 17. septembar u Lajkovcu i izdvojenom odeljenju osnovne škole Mile Dubljević u Bajevcu. Sredstva za uređenje ovih objekata obezbedila je Kancelarija za javno ulaganje u iznosu od preko 3 miliona evra, rekao je predsednik opštine Andrija Živković. U toku su radovi na dve škole. Jedna je u kojoj se upravo nalazimo, srednja škola 17. septembar i izdvojenog odeljenja osnovne škole Mile Dubljević u Lajkovcu, odnosno na osmogodišnjoj školi u Bajevcu. Ono što je vredno pomena jeste da sredstva koja su izdvojena za rekonstrukciju ove dve škole je obezbedila Kancelarija za javna ulaganja u iznosu od preko 3 miliona evra i sigurno da je i država, odnosno Vlada Republike Srbije i opština Lajkovac prepoznala značaj ulaganja u sistem obrazovanja i sigurno da opština Lajkovac će u narednom periodu nastaviti da kontinuirano ulaže u naše najmlađe i u obrazovanje, jer sigurno to je jedan zalog za budućnost i zalog koji će značiti ne samo opštini Lajkovac nego i čitavoj Republici Srbiji. Vredno pomena jeste da je ovo prva rekonstrukcija i obnova srednje škole 17. septembar od njenog osnivanja, znači unazad 4 decenije nije ulagano u ovu školu. Nakon ovih radova koji su predviđeni na ovom objektu, a trajaće sigurno do početka iduće kalendarske godine, ova škola će dobiti jedan potpuno novi izgled, ne samo objekat, nego i celokupan prostor koji se nalazi oko škole, znači parterno uređenje samog objekta, tako da škola 17. septembar, ja se nadam da će u onoj drugoj polovini iduće godine dobiti potpuno novi izgled, da će svi đaci koji budu pohađali ovu školu imati jednu modernu školu, kakve neće biti u Kolubarskom okrugu, a i šire. Sigurno treba dodati i to da osim ove škole, radovi koji se izdvajaju na izvode na osnovnoj školi u Bajevcu će doprinijeti poboljšanju uslova u toj školi, gdje je vrednost radova 110 miliona dinara, gdje je osim potpune rekonstrukcije samog objekta projekat obuhvata i izgradnju parternog uređenja same škole, tako da će ova dva objekta sigurno zasijati punim sjajem i Lajkovac u narednom periodu može da očekuje dva objekta koji će biti za ponos. Unazad 4 decenije objekat srednje škole u Lajkovcu nije uloženo gotovo ništa. Planirano je da radovi traju do kraja sledeće godine. Međutim, učenici će ipak od septembra meseca ići u ovaj objekat, ali će ga koristiti parcijalno, rekla je direktorka škole Kosana Grčić. Srednje škole 17. septembra se izvode radovi posle 40 godina, kao što je i sam predsjednik malo pre to rekao. Za nas kao školu je to veoma značajno i bitno što ćemo mi novih svojih 120 učenika dočekati u novom prostoru, u novom ambijentu, a mi smo kao škola i spremni da sa izvođačima radova napravimo dogovor o parcijalnom korišćenju prostora koje bude završeno u međuvremenu, da se može nesmetano nastav odvijati. Inače, mi smo više puta i to i objavljivali za sve vreme korone koja je, da kažem, vrlo bila negativna u odnosu na zdravlje naših stanovnika. Moram reći da je nešto pozitivno u svemu tom bilo što su u srednjoj školi 17. septembar sve vreme radilo i da su izvođači radova, znači, koristili priliku i za vreme vanredne situacije i za vreme i kišnih dana i hladnih da rade kako bi što pre osposobili naše prostorije i naši učenici mogli da dođu u ove naše obnovljene kabinete i možemo nesmetano da radimo. Inače, ja bi malo ako dozvolite i istakla vam značaj upisa naših učenika u prvi razred naše srednje škole i ujedno pozvala sve naše učenike svršenih osmih razreda, ne samo na prostoru opštine Lajkovac, nego i susednih opština, ukoliko žele i ukoliko prepoznaju značaj školovanja, kažem, u našoj školi, u našim kabinetima i našoj ovde ustanovi, da nam se pridruže od septembra i da upišu neki od naših profila. Naime, mi imamo odobrenje od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i naše školske uprave, kao i naše lokalne samouprave koja je veliki oslonac za nas kao srednju školu u Lajkovcu, da upišemo ove godine novih 120 učenika u 4 obrazovna profila. I mi ćemo ove godine upisati 30 učenika u odeljenje elektrotehničara računara, upisat ćemo 30 učenika u odeljenje tehničara mehatronike, upisat ćemo 30 učenika u odeljenje ekonomskog tehničara i upisat ćemo
15 bravara i 15 zavarivača, to je naše trogodišnje odeljenje. Inače, ovom prilikom bih volela i da iskažem jedno, da kažem, po ko zna koji put poštovanje prema samoj našoj lokalnoj samoupravi i našem rukovodstvu, jer smo imali jedan tehnički problem prilikom objavljivanja naših profila u konkursu i došlo je do zabune neke tehničke gde smo mi dobili odobrenje samo 30 bravara. Onda je predsjednik opštine gospodin Andrija Živković po ko zna koji put iskazao, da kažem, potrebu i želju da pomogne naše obrazovanje, stao je uz nas i pokazao i pozvao ministarstvo i pokazao da je za privredu Lajkovca veoma značajno da mi imamo 15 bravara i 15 zavarivača u svakoj našoj upisnoj godini. I evo, mi smo dobili to obaveštenje od našeg ministra prosvete i mi ćemo sada upisati, kao što rekao, 15 bravara i 15 zavarivača. Ta naša saradnja je veoma bitna i važna zato što je nama lokalna samouprava velik oslonac, ne samo finansijski, nego kao što vidite i u nekoj našoj moralnoj podršci da mi istrajemo kao obrazovna ustanova i da negujemo te profile koji će sutra biti na korist svih naših građana. Pored ovih radova, opštinsko rukovodstvo nastavit će sa ulaganjem u sistem obrazovanja, dodao je predsjednik Živković i najavio nove radove. Mi ćemo sigurno kontinuirano nastaviti sa ulaganjem u sistem obrazovanja, naravno uz pomoć Vlade Republike Srbije i Kancelarije za javna ulaganje. Veoma je važna ta dobra komunikacija lokalne vlasti sa višim nivoima koje opština Lajkovac zadnjih par godina i te kako ima, i naš prioritet u narednom periodu bit će da izgradimo jednu fiskulturnu salu u osnovnoj školi Dimitrije Tucović u Jabučiju. Također, druga faza rekonstrukcije osnovne škole u Bajevcu podrazumeva i izgradnju također jedne mini sale u sklopu te škole, a također u planu nam je da i jedan deo starog objekta vrtića koji je ostao također obnovimo i nadam se da u naredne 4 godine Lajkovac će imati maltene sve rekonstruisane obrazovne institucije na našim prostorima i sigurno da će građani to prepoznati i ono što je glavni cilj svih nas i pre svega mojih saradnika, da sva deca, počevši od onih najmlađih od vrtića pa do srednjoškolskog obrazovanja, imaju veoma kvalitetne i moderne uslove za odvijanje nastave i sticanje novih znanja, jer sigurno to će doprineti jednom kvalitetnijem i obrazovanju, ali pre svega ta deca će u tim objektima moći pre svega da stasaju u ljude koji će kasnije doprineti da se Lajkovac razvija u jednom pravom smeru. U protekle 4 godine u opštini Lajkovac obnovljeno i rekonstruisano 11 objekata koji su u službi učenika i mlađe dece. Svakako najznačajniji među njima su objekat preškolske ustanove Leptirić i osnovne škole Dimitrije Tucović u Jabučiju, dodao je predsjednik opštine.